Isto više partija. 20.000 partija. 20.000. Ali nas je 6.000, a mi imamo 40 partija. Ako je društvo je u suštini u svojoj biti stvoreno za demokratiju. Ali zanimljiva tvrdnja iz nekog istorijskog konteksta gdje smo mi dosta bili skloni autoritarnim sistemima, mi smo se kroz cijelu istoriju klali međusobno. Nećemo ulaziti u to, nije Balkan Info.